U proteklom periodu u Gradačcu je realizovano, ali i započeto mnogo projekata na rekonstrukciji više odgojno-obrazovnih ustanova. Projekte je podržalo Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Mi smo u 21. budžetskoj godini obezbijedili negdje 1.700.000 konvertibilnih maraka da u vidu kapitalnih ulaganja poboljšamo uslove boravka rada naše djece i danas smo vidjeli realizaciju nekih projekata na području grada Gradačaca. U osnovnoj školi Edhemu Labdić Međiđa Donja započet je projekat izgradnje fiskulturne sale i dvije učionice, jer se u školi trenutno nastava za 186 učenika odvija u samo 6 učionica. Slijedi apliciranje za nabavku stolarije, a rukovodstvo škole dobilo je obećanje da će Ministarstvo obrazovanja i nauke, ali i grad Gradačac, pomoći završetak ovoga projekta. Vjerujem da aktivnosti koje su ugovorene u narednom periodu će doprinijeti da uslovi za smještaj i boravak u tim objektima budu još bolji i naravno niz je još projekata u drugim školskim ustanovama koje danas nismo obišli, a koji su uspješno realizirani. Područna škola Kerep jedna je od najstarijih na području Gradačca. Sredstvima koje je osigurao grad, do sada je uređen prilaz školi, zamijenjena stolarija, ali i uređeno školsko igralište. Zalaganjem mjesne zajednice osiguran je novi školski namještaj, koji im je doniralo udruženje Most Bro iz Danske. Sredstvima koje je osiguralo Ministarstvo obrazovanja, u prošloj godini realizovan je projekat zamjene azbestnog krova. Mi smo, prvo da kažem, prezadovoljni, naročito u zadnje dvije godine podrškom vlade Tuzlanskog kantona, jer smo imali odobrena novčana sredstva u iznosu oko 98.000, znači u centralnoj školi, a u područnoj školi smo ove godine do 31.12. realizirali, kao što vidite, zamjenu azbestnog krova. Dječje obdanište Kolibri u Gradačcu građeno je u nekoliko faza. Prva zgrada završena je 1971. druga 1974. godine, dok upravna zgrada datira iz 1914. Danas imaju 264 djece raspoređenih u 10 odgojnih grupa, od čega dvije grupe trenutno borave u iznajmljenim prostorijama. Dječje obdanište je nadograđeno i prošireno. U okviru ove izgradnje, dakle, Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona je do sad nama podržao ovaj projekat sa nekih 85.000 maraka. 85 je također investicija dječjeg obdaništa i 30.000 maraka će biti učešće grada Gradačac. Mi smo, dakle, zahvalni i našem osnivaču gradu Gradačcu, kao i resornom ministarstvu u vladi Tuzlanskog kantona, koji su prepoznali potrebe, povećane potrebe za boravkom djece u predškolskim ustanovama. Nakon obilaska i uviđanja stanja, ministar Elvis Baraković i gradonačelnik Edis Dervišagić razgovarali su o realizaciji kapitalnih projekata odgojno-obrazovnih ustanova u 2022. godini.